zahvaljujem sve višem Allahu subhanahu wa ta'ala i donosim salavat i salam na poslanika Muhammada sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne i plemenite ashaabe i sve one koji slijede put istine do sudnjeg dana. Večera sam odabrao da govorim o jednoj temi koja je uvijek aktuelna, ljubav prema Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Nažalost, muslimani danas mnogo više vole druge nekakve ličnosti u svijetu kojima baš nemaju nikakve veze sa vrijednostima, sa onim priznatim vrijednostima u islamu, nemaju nikakve veze sa moralom, naprotiv, nemoralni su mnogi od njih i tako dalje. Znači, danas mnogi muslimani vole i obožavaju idole modernog doba. To je aktualno, posebno kod omladine, idoli modernog doba. Kao što su nekakvi fudbaleri, pjevači, Ronaldo, Adriano, Toše, Pavarotti i ostali. Nažalost, muslimani veličaju i muslimani uzdižu puno više, znači mnogo više nego što veličaju, odnosno što poštuju i poštivaju i vole svoga poslanika Muhammeda a.s. Iako će svako danas potvrditi i kazati da više voli poslanika nego određene ličnosti ili modernog doba, međutim, djela pokazuju sasvim drugačije. Ko je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kakva je to ličnost i zašto ga vjernici voli? Činjenica mi danas čovjek koji voli različite osobe u svom životu, voli svoju djecu, što je normalno, voli svoje roditelje, voli svoje prijatelje, poneko voli svoju ženu, tako. Ali ovo je posebna ljubav. Ovo je ljubav koja se razlikuje od ovih ljubavi. Voljeti Allahovog poslanika je sasvim nešto drugo, jer se različiti od te ljubavi. Ko je Allahov poslanik, vi svi znate. To je jedan velikan čovječanstva. Velikan čovječanstva od Adema pa do sudnjega dana. To je ličnost koja zaslužuje najveće poštovanje, najveću pažnju, da se o njoj najviše govori, da se izučava njegov život, da se razgovara o tome zašto treba da se voli Allahov poslanik. To je veoma bitno. Jer nažalost i ta naša ljubav s vremena prema poslaniku, ali to se nam s vremena na vrijeme, ona slabi, pa ne daj Bože ne staje. Zašto je opasno, ako nestane te ljubavi, opasno jer time nestaje naše vjere. Jer ljubav prema Allahov poslaniku, ali to se nam je u stvari ljubav prema vjeri. I nestanak te ljubavi ili slabljenje te ljubavi znači nestanak vjere ili slabljenje vjere. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo, je odabran Allahov rob, odabran time što ga Allah odabrao za poslanika. I odabran iznad svih odabranih jer je vjerovjesnik i poslanik cijelom čovječanstvu. Rahmetul lil alamin, odnosno milost cijelom čovječanstvu do sudnjega dana. Je Allahov miljenik. Znači on je pečat svih poslanika i vjerovjesnika. To je još jedan dodatni razlog zašto ga trebamo više voljeti i poštivati od drugih vjerovjesnika. Iza njega nema poslanika, nema objave. On je posljednji poslanik koji je došao s objavom sa Kur'anom, koji je danas dan aktivno među nama sačuvan, onako kako je objavljen. On nam ga je dostavio, izveo je čovječanstvo iz tmina zablude na svjetlo upute. Jer znamo da su to vrijeme u kojem se pojavio poslanik alejhi selatu vesselam, da su ljudi duboko zalutali, daleko zalutali u višeboštvo i idolopoklonstvo, počeli da obožavaju kipove, ljude i tako dalje. I znači čovječanstvo je bilo velika opasnost i ukazala se potreba da se pojavi poslanik. Jer poslanici nisu dolazili onako jedan za drugim bez potrebe. Tada se pokazala potreba da dođe poslanik. I to ona je to bila Allahova odredba da je to zadnji poslanik, nakon koji više nema poslanika. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je najpotpunija ličnost među ljudima, najsavršeniji među ljudima, najbolji od svih ljudi, je Allahov miljenik. Dovoljno samo ove činjenice da se malo više pozabavimo ovom ličnosti. Da malo vidimo zašto trebamo voljeti Allahov poslanika i koliko ga uistinu. Prvo pitanje koje nam se nameće jeste zašto volimo Allahov poslanika sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Postoji više razloga, postoji više motiva te ljubavi. Prije svega ljubav prema Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, proizilazi iz ljubavi prema Allahu dželešanu, prema našem stvoritelju. Onaj ko voli Allaha, on će voljeti poslanika, Allahovog miljenika, odabranika. Allah je osnova svake naše ljubavi. Vjernik može da samo može da voli samo u ime Allaha i da mrzi samo u ime Allaha. To su znači osobine pravih vjernika. Volimo samo u ime Allaha i radi Allaha i mrzimo samo u ime Allaha i radi Allaha. Mrzimo zlo radi Allaha. Znači, uzvišeni Allah je osnova ljubavi, svake ljubavi. I zato onaj ko voli Allaha, radi ljubavi prema Allahu, voli njegovog miljenika i odabranika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi volimo ga radi Allaha prije svega, jer Allah ga voli. A mi treba da volimo ono što Allah voli. Kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Reci Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite. Ja vam ću vas voljeti grijehama, prostiti tako dalje, sura Ali Imran, 31. ajet. To je znači prvi motiv, volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem zato što ga Allah voli i volimo ga radi Allaha. Kao što volimo svakog vjernika koji je Allahu pokoran,
koji voli Allaha i poslanika, mi ga volimo radi toga. To je ta ljubav koju nema, znači, među drugim ljudima. To je posebna ljubav. Drugi motiv je to što Allah voli poslanika i što ga je odabrao od svojih robova za uzvišenu misiju poslanstva. Jer ono što je najvrijednije, ono što je najvrijednije danas na svijetu, jeste Božja objava, Božja istina. To je najvrijednije. Jer je to ljude izvelo na pravi put. Svaka druga knjiga, svako drugo štivo je manje vrijedno. Ne možete poriti sa Kur'anom. Kur'an je najbolja knjiga koja postoji na zemlji. To je istina. Hak od početka do kraja. Kaže, Kur'an je hak, istina od početka do kraja. Lažu je strana, znači lažu ne prilazi ni s jedne ni s druge strane. Nepoznata je laž. Voljeti ono što Allah voli je sastavni dio ljubavi prema Allahu. Prenosi se od Vasile ibn Eska, kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, Allah je odabrao Kinane od potomaka Ismailovi. Kinane je jedan, znači ogranak. Od potomaka Ismailovi, Ismaila alejhi ve sellem. Od Kinane je odabrao Kurejš, pleme Kurejš. Od Kurejša je odabrao Benu Hašim, porodicu od poslanikovu, a mene je odabrao od Benu Hašima, hadis bježi muslim. Znači ovaj hadis potvrđuje da je poslanik alejhi ve sellem odabranik svjetova, odabranik, najodabraniji među svim ljudima. Zato ga Allah odabrao za ovu misiju, najuzvišeniju misiju. U drugom hadisu, kojeg prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja ću na sudnjem danu biti velikan, odnosno prvak sinova Ademovi. Velikan ili prvak. Prvi kome će se kabr otvoriti, je nakon proživljenja, i prvi koji će šefat činiti i prvi kome će šefat biti primjen. Hadis bilježi muslim, također. Znači, poslanik alejhi ve sellem je velikan čovječanstva. Velikan sinova Ademovi. Prvi kome će se kabr otvoriti, prvi koji će šefat činiti da uzimat ćete za svoje sljedbenike i prvi kome će šefat biti primjen. To je velika, jel, to je posebna počast poslanika alejhi ve sellem. Muhammed a.s. je odlikovan na svim ostalim poslanicima, u mnogim stvarima, posebno i po tome. Među odabranim, on je najodabraniji. On je milost svim ljudima. On je rahmetul lil alamin. On je milost za svakog, ali su vjernici, njegovi sljedbenici iskoristili tu milost, zato što su ga primili za poslanika. On je poslan cijelom čovječanstvu, za razliku od prethodnih poslanika, koji su bili poslani samo svome narodu ili svome plemenu. A Muhammed a.s. je poslanik svim svjetovima do sudnjega dana i svim narodima. I zato postoje dvije vrste ummeta. Kaže, ummet Muhammedu, onaj kome je poslan, a to je cijelo čovječanstvo, i ummet onaj koji slijedi Muhammeda. To su muslimani, oni koji su Muhammed a.s. priznali za svoga poslanika. Zato je poslanik a.s. kazao, svi moji sljedbenici će ući u džennet, osim onih koji to odbiju, pa su pitali Allahov poslanika ko to odbija, kaže, oni koji mi budu slijedili, oni će ući u džennet, oni koji ne slijede, oni to odbijaju. Također prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu da je neko rekao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, dovi protiv mušrika, uči dovu protiv njih, a on mu odgovori, nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan samo kao milost, samo kao milost. Nažalost, kod ovog hadisa malo ćemo se zadržati. Postoji pogrešno shvatanje kod mnogih muslimana da je poslanik alejhi ve sellem poslan da ubija ljude sa sabrom. Navodeći na hadis, poslan sam da vas koljim. Ima jedan hadis koji nažalost mnogi pogrešno razumijevaju. Poslan sam da vas koljim. I sad tu uzima i taj dio hadisa, bez povoda, bez okolnosti, to je kaže. Ovo je tako, kolji redom. To je prije svega znači pogrešno razumijevanje vjere i pogrešno prezentiranje, predstavljanje vjere ljudima. Čak i ne muslimanima, pa mi trebamo ponuditi milost, ovu koju poslanik alejhi ve sellem dostavio čovječanstvu. Ponuditi milost drugima. Se kaže, poslan sam kao milost svjetljima, da izvedem ljude iz zavode. Da izvedem na pravi put. I mušljici su bili mušljici. Pa je poslanik došao da ih izvede. I mnogi Perzijanci i mnogi Bizantici su bili na krivom putu. Pa su prihvatili islam, narodi prihvatili islam, spasili se zavode. Tako isto svima treba ponuditi istinu. Što se tiče ovog hadisa, poslanik alejhi ve sellem nam ga uputio jednoj skupini Kurešija koji su ga provocirali, mučili kod Kaabe, koji su ga zlostavljali. Njima je to uputio. Znači ovaj hadis nije općenitog značenja, kada je došao sa vama da vas uništava, ubi. On je uputio njima to. Htio im je pokazati zube i htio im se suprotstaviti nakon zlostavljanja i onog maltretiranja kod Kaabe, njima je rekao. Ako nastavite tako, u tom smislu gotovi ste, glave gubite, jer neću dozvoliti da me ponižavate. To je razumijevanje svatan hadisa. Kaže, što se tiče poslanika alejhi ve sellem, on je još po mnogim stvarima odabran iznad svih ili među svim poslanicima, dato mu je pet stvari koje nisu date nijednom poslaniku. Prvo, potpomognut je strahom protiv neprijatelja na razdanju od mjesec dana hoda.
njegovu neprijatelju da se boje od njegove vojske na razdalju od mjesec dana hoda. Kaže, cijela zemlja mu je učinjena mesdžidom, odnosno čistom. Gdje god sedbenika moga umeta zatekne namaz neka klanja. To nije bilo, znači, prethodnim poslanicima. Oni su morali obavljati molitvu, odnosno namaz na posebnim mjestima. Kaže, dozvoljen mu je ratni plijen, a nije bio dozvoljen jednom poslaniku prije njega. Dat mu je šefat za uzimanje, pravo za uzimanje, zagovorništvo. I svaki od poslanika je bio poslan samo jednom narodu, a on je poslan svim. Ovo je pet stvari po kojima se poslanika ili islata su nam odlikuju nad ostalim poslanicima. Treći motiv ili razlog što volimo poslanika ili islata, osalam, ovu posebnu ličnost, jeste njegova blagost i milost prema svom umetu. Opet se vraćamo na ono, jeli, s kojim ciljem je došao poslanika ili islata. Nije došao da ljude uništava, da ih plaši, nego da izvede na pravi put. Kaže, blagost i milost prema svome umetu i njegovo nastojanje, njegov maksimalni trud da ih izvede na pravi put i spasi propast. To potvrđuje poslanikov život, njegova sira, da se maksimalno trudio da svoj umet, odnosno da oni kojima je poslan, da izvede na pravi put. Ne da im pomogne da ostanu u zabludi, da ih i dalje gurne, da ih gurne u zabludi, nego da im pomogne da iziđu na pravi put. Kaže, poslanik alejhiselatu vesselam je skoro sebe uništio zbog toga što ljudi nisu htjeli vjerovati. Bilo mu je teško, toliko mu je bilo stalo da ljudi vjeruju, jer je znao da je to istina. Zamislite kad vi znate nešto da je istina, vi to nekom nudite, nudite da to prihvati, a on to ne želi jer ne vidi da je istina. Znate kako je teško čovjek, neko hoće da ga ubije, da ne može ga ubiti. I bilo mu je teško, zato je uzvišen Allah reagovao, objavio ajet povodom toga. Pa kaže, uzbillah min šeitan rajim, la'allaka bafi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. A zar ćeš ti sebe uništiti što vi neće da vjeruju? Allah ga je tješio, govorio, nemoj uništavati sebe, svoje zdravlje, svoj život, time što će se brinuti za njih što neće da vjeruju. To je njihova stvar, to je samo da prenosiš. Pa kaže u drugom ajetu, لَقَدْ جَعَكُمْ رَسُولُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَعَنِتُمْ حَرِيسٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَعُفُ الرَّحِيمِ. Kaže, došao je poslanik, jedan od vas, teško mu je kada ste u mukama. Teško mu je kada ste u mukama, jedva čeka da pravim putem krenete, a prema vjernicima je blag i milosti. A prema vjernicima je blag i milosti. Ovdje se opet vraćamo na njegov odnos prema čovjeku općenito, a prema vjernicima posebno. Poslanik je slatio sam bio prema svima blag, čak prema životinjama. Bio milostiv prema životinjama. A najveću blagost i milost ispoljavao prema vjernicima, jer oni to i zaslužuju. U njegovim nastupima, u njegovom odnosu prema ljudima nije bilo grubost i osorost. Nije bilo grubost žestine, osim u određenim momentima kada je to situacija zahtijevala. Ali u većini slučaja poslanik je slatio sam bio blag je naravi i ljudima, znači prema ljudima se odnosio lijepo. Zato imam hadise koji potvrđuju poslaniku, ali sva vesela milost i brigu za svojim umetom. Oni su mnogobrojni, navest ću samo neke od njih. Kaže Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaki vjerovjesnik je imao dovu koja je uslišavana. Svaki vjerovjesnik je imao pravo na dovu koja će sigurno biti uslišana, jel? Pa je svaki od njih požurio da iskoristi svoju dovu. Kaže, a ja sam svoju dovu sačuvao za šefaat mome umetu. Odnosno, za zauzimanje, zagovorništvo za umet na sudnjem danu, kad će biti uslišano, kao što sam spomenuo u prethodnom hadisu. To će, ako Bog da, biti za one sedbenike moga umeta koji umru Allahu nisu saučesnika prepisali. To će biti za sedbenike onoga moga umeta koji umru Allahu nisu pored Allaha obožavali drugih bogova, nisu mu širk činili. Znači, to je jedan minimum. Poslanik alejhi selatu vesselam se zauzima za sve. Pa zato, čak i za velike griješnike. One korijene griješnike koji nisu činili širk, ali su bili griješnici. Bili nemarni prema vjeri. I svi ovi hadisa koje smo citirali do sada, vidimo neizmjernu milost, širokogrudnost poslanika alejhi selatu vesselam prema svim ljudima. Jer je cilj, glavni cilj, osnovni cilj je ljude spasiti, ne uništiti. Spasiti ljude. Četvrti motiv ljubavi prema Allahu poslaniku alejhi selatu vesselam je činjenica da je svoj umet uputio na svako dobro. Na svako dobro kojim se postiže Allahovo zadovoljstvo i upozorio na svako zlo koje izaziva Allahovu srdžbu, poniženje, kazna na onom svijetu. Znači, Kur'an nam je dostavljen. Imam poslanikov život, cjelokupni njegov život, čak i prije poslanstva, kako je živio, njegove osobine, njegovo djetinjstvo. Sve je zabilježeno sakupljeno zbirkama hadisa. Imamo njegov kompletan život. I najsitnije detalje života, kako je jeo, kako je spavao, kako se zabavljao sa svojim prijateljima, sa svojim porodicom itd. Upozorio je na svako zlo. I na svaka vrata koji dolazi zlo. A uputuje na svako dobro koje nas može dovesti do spasa. To je velika milost, velika blagodat. Na nas nam ništa nije nepoznato. Ništa nam nije nepoznato. Samo onaj ko želi pravi put, on ga može i naći i doći do dženeta nije teško. Malo truda treba. Samo malo truda. Zato je to je jedan od glavnih motiva zašto volim poslanika alejhi selam. Zamislite koliko ste zahvalni čovjeku koji vam kaže nemoj tuda da ideš, jer tim putem opasan je, recimo u našoj Minskoj polje i svati, kad ti htio da ideš tuda. I ti poslije kad te upozorio, shvatiš u kakvoj su opasnosti bio i on ti ukazao i vratio se.
I onda sam mu zahvalan, tako. Ili čovjeku koji ti je pomogao u životu, pa te uputio na, recimo, korisnu školu koja tebi odgovara tvojim afinitetima. Pomogao ti, putio te, izveo te, što kažu, odgojio te. Koliko sam mu zahvalan u životu? To su prije svega naši roditelji ili neko, neki naš prijatelj, tako da. Ponosti vlast na zemlji, sreća i uživanje na onom svijetu zavisi od slijeđenja njegovog puta. Ponos i vlast na ovom svijetu i sreća, također sreća i na ovom svijetu i uživanje na onom svijetu zavisi od slijeđenja njegovog puta. Onaj ko slijedi put i pravi poslanika alejhi salatu vesselam, a to je životni put, nije to samo klanjati, klanjati post i time slijedi poslanika alejhi salatu vesselam, nego da uzmemo njegov put kao put života. Ko slijedi taj put, on će uspjeti na dunjalku i na ahiretu. Postiće sreću na dunjalku i na ahiretu. Kao potvrdu od ovoga uzvišen Allah kaže, evo billahi min šeitan rajim, men amila salihan min zekerin unza wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kad onome koji čini dobro, bio muškarac ili žena, vidimo znači u islamu su svi ravnopravni, i muško i žensko, po pitanju pravo puta, dženeta i džehennema, nije niko zakinut, kao što hoće neki da kaže i da podvali muslimanima da je žena zapostavljena. Nije, žena ima svoje prava, žena je ravnopravna u islamu. Kaže, onome koji čini dobro, svako dobro, jel, bio muškarac ili žena, a vjernik je, ovo je uvjet, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili. Mi ćemo im dati da prožive hayatan tayyibah, lijep život na ovom svijetu. To ne mora biti lijep život u smislu da je čovjek bogat, da neće imati iskušenja, ne minjalu, nego će imati lijep život kao mu'min, imat će punu dušu, duševno zadovoljstvo, puno srca imana, znači zašto živi, to je rahat, kad čovjek zna zašto živi, kad nađe smisla svom životu, on je onda, njegov život je lijep. Bez obzira bio bolestan ili zdrav, bio imućan ili manje imućan, on osjeća slast na pravom putu i uvijek, to mu je najveće bogatstvo i to je lijep život, hayatan tayyibah. Nije lijep život u onoga ko ima bogatstvo, ima sve, ali ne vidi smisla u života, on ne zna uopće zašto živi. Nije to lijep život, to je muka, to je muka. Znači on je taj koji je čovječanstvo uputio uz pomoć svoga gospodara, jeli, na pravi put nakon što je živjelo u neznabožstvu i slijepoj zabavi. Zamislite da je onako nastavilo kako je bilo krenulo prije poslanika alejhi salatu vesselam, u tom periodu neznabožstva, čovječanstvo bi ubrzo propalo, stradalo. Zato se kaže on je milost svjetom. Da nije bilo poslanika koji je zaustavio to zlo koje se širilo, neznabožstvo i druge pojave i poruci koje se pojavili u to vrijeme, čovječanstvo bi stradalo. Veličinu ove blagodati upute, zna samo onaj koji je dokučio razliku između upute i zabude, džahilijeta i islama, Allahovog zadovoljstva njegove srpi. Svi oni koji su živjeli, znači jedan dio života u zabudu, u neznanju, u džahilijetu, u grijesima, pa ih Allah uputio na pravi put, oni znaju da cijene uputu. Oni znaju da cijene uputu, koliko je uputa značajna i koliko je vrijedna i cijene najviše, znači najviše na svijetu. Vrijednija im od svega, od svog bogatstva koje imaju. Kaže, ova blagodat koja više vrijedi od svega na dunjalku i onaj koji je dokučio ovu blagodat još je više zavolio poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je dostavio tu blagodat. Zavolio je poslanika svim srcem i dao mu prednost nad svim drugim, kao što sam rekao, nad svojim metkom i svim ostalim stvarima na svijetu. Allah i poslanik su mu na prvom mjestu, jer bez toga je propao. Onaj ko nema upute, odnosno zahvaljujući Allahovoj milosti i poslaniku alejhi ve sellem kao jel dostavite te upute, on je gubitnik, bez obzira koliko bio bogat, pametan, ugledan, tako da, on je gubitnik. Zbog toga sa sahabi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, najviše volio poslanika, oni su ga najviše volili, oni su živjeli sa njim, bili su džahilijeti, ne znam poštvu, oni su lično se uveli u njegovu vrijednost, njegovu veličinu, oni su ga najviše volili, zato su, jel uveliko, mnogi jel plakali za njim kada je umro, Omer nije htio da prizna da je umro, nije mogao da vjeruje da je poslanika alejhi salatu vesselam umro, pa je htio da, kaže, koliko kaže da umro, ja ću glavu skinuti, nisu mogli da vjeruju da su izgubili tu osobu, da su izgubili tu ličnost. Nakon što je došao islam, spoznali su razliku između tmina, zabude i svjetla upute, poslije čvrsto prihvatili islama. Kao i svi oni, znači poslije poslanika alejhi salatu vesselam koji su živjeli, koji žive, koji su uvidjeli gorčinu i odvratnost džahilijeta i griješenja i zabude, koje Allah uputio, onda su prihvatili čvrsto islama, pa ga ne daju. Pa ga ne daju, a mnogi ne razumiju šta je on, šta im je, poput dala. Ne daju islama, pa ni onu najmanju zehrecu islama. Šta ste naveli, šta ste navali, polako, ne razumiju. Oni znači, koji su bili u zabludi, koji se prihvatili iskreno vjere, mnogi ih ne razumiju, pa čak i njihovi roditelji. Mnogi od vas ili od nas to doživjeli doživljavno. Zato kaže uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala, Ja ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wal rasuli idha da'akum lima yuhyikum. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kada vas pozovu onome što će vam život dati.
To će vam život dati, odnosno što će vam dati smisao vašem životu. To je istina, to je islam. Odazovite se tome, prihvatite to. Da će smisao vašem životu. Ona stvar koja nema smisla, ona je bezvrijedna. Tako i naš život ako nema smisla, ona je bezvrijedna. A život bez vjere nema smisla. Ako čovjek voli svoje roditelje zbog toga što su oni uzrok njegovog postojanja i što su mu u djetinjstvu pružili svaku pažnju i brigu, poslanik je onda preći da se voli jer je on čovjek omogućio da se okoristi svojim životom. I roditelji su nam dali život. Ne direktno, ali indirektno. Allah je taj koji daje život i dušu. Ali roditelji su uzroci našeg dolaska na ovaj svijet. Znači, preći je onda se voli poslanika alejhi salatu vesselam jer je on dao smisao u našem životu. Omogućio da čovjek iskoristi taj život koji smo mi dobili od roditelja. Da iskoristi život i duh. Jer onaj ko nema vjeru nije iskoristio život. Propao. Da čovjek ne vjeruje i ne slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio bi na stepenu životinje ili još niže, kao što je bio kada je bio bez vjere. Po čemu se razlikuje čovjek od životinje? Po razlikuje se prije svega po razumu, razmišlja, životinje ne zna razmišljati i razlikuje se po tome što kada prihvati vjeru, onda je pokoran Allahu, razlikuje se znači po vjeri, po duhovnoj strani života. Životinje ima samo materijalnu stranu, jede, pije, znači zadovoljava te svoje potrebe i to čovjek isto ima, to je životinjski dio čovjeka. Ako nema duhovnog aspekta života, vjere, onda je čovjek na nivou životinje ili još gori. Kur'an kaže, in hum kel an'am vel hum abad. Kaže, oni su kao stoka, na nevjernike. Oni su kao stoka ili još gori, još su gori od njih, još u većoj zabavi. Jer stoka nema razuma, životinje nema razuma, čovjek ima i odbija istinu. O tome je te razlika. Peti motiv ljubav prema Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je to što mu je Allah podario plemenita svojstva i visok moral koji ga uzdiže i odlikuje nad svim drugim ljudima. Mi u našem životu volimo ljude koji su blagi, plemeniti, koji su lijepoga hlaka, koji su blagi naravi, tako dalje. Svako ih voli, osim oni koji su pokvare. E zamislite sada Allahu poslanika alejhi ve sellem, kakav je on bio. Ako čitamo njegov životopis, uvjerit ćemo se da je on uistinu posjedovao visok moral. Praštao je ljudima kada je mogao da ih kazni. Mnogi su ashabi družili sa njim dugo, godinama, a nikad im nije rekao, nikad ih nije ukorio, nikad ih nije uvrijedio. Znači, posjedovao visok moral, okitio se plemenitim vrlinama i zato ga uzvišen Allah hvali Kur'an zbog toga. Pa kaže, evo billahi min šejtana džim, wa innaka la ala khuluqin azim, jer ti si zaista najljepši narav, ti si veliki narav. A kaže, Aisha radijallahu anha kana khuluquhu Kur'an, kaže, njegova narav je bila Kur'an. U stvarnom je svome životu prakticirao Kur'an. I Kur'an je, on je živio Kur'an. Znači, bio jednostavno ličnost koja je kod sebe objedinila sve moralne vrline i osobine. To će priznati čak i nemuslimani, oni koji izučavaju njegov život. Priznat će da je bio izuzetna ličnost. A mi inače, kažem, volimo takve ljude, pa onda još je preče da volimo poslanika. Znači, ovo su najvažniji motivi ljubav prema Allahu poslaniku. Najvažniji motivi, iako ima drugi motiva, večera ćemo se zadovoljiti samo znači sa ovim što smo nabrali. Iako ova ljubav, draga braćo, postoji u srcu svakog vjernika, ljubav prema poslaniku. Ne možemo zamisliti ovaj vjernika da ne voli poslanika. Neko više, neko manje. Onaj ko voli više poslanika, ali salatu wasalam, a vidjet ćemo u čemu se ogleda ta ljubav, on je njegova vjera jača. On je iskreniji u svoj vjeri. Međutim, ova ljubav, ona slabi zbog grijeha naših. Ona slabi zbog naših grijeha i zbog zaokupljenosti čarima ovoga svijeta. Pa je neophodno da se pridržavamo onoga što će održati tu ljubav i što će je povećati. Neophodno u životu. U životu, znači ovaj život inače dinamičan. Kreće, sve se mijenja, kreće. Tako, neke stvari ako se ne obnavljaju, one slatne, one se vraćaju unazad. Nema ništa da se postigne i da stoji. Limen šaja minku menje se kardame, ovo je te rahak. Za one od vas koji žele da napreduju ili da nazaduju. Nije rekao uzvišen Allah da stanu. Ili napred ili nazad. Jer ako stanemo, idemo nazad. A to moramo uvijek napreduju. Prije svega, da bi ojačala našu ljubav, kako se nikoli sallatu wasalam, moramo se prisjećati njegova života, čitanje sire, knjiga o njegovom životu, jer i ovi današnji, jeli, u današnjem životu ljudi, kad neko voli, samo traži da o njemu čitaju. Kad neko voli neku ličnost, osobu, svoje idole koje smo spomljali, samo daj da o njemu nešto pročitaju. Ko je, šta je, kako se nosi, kako živi, šta voli, šta ne voli, da ga im slijedi maksimalno tome. Tako i mi trebamo, kada je u pitanju naš poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam, da čitamo njegovu siru. Ako musliman ne poznaje dovoljno poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što ga mnogi ne poznaju danas, njegovo zalaganje da nam dostavi vjeru, znači, njegovo mjesto kod Allaha, njegove vrline, onda će njegova ljubav prema poslaniku biti slaba. I ona će se slabo očitovati u njegovom životu. Mi znamo da je poslanik, da ga je rodila majka Emina i da je rođen od Emine i Abdullaha, da je bio poslanik i još neke detalje života i onda nismo da je to dovoljno. Nije dovoljno. Sve ovo, da bi nam ta ljubav prema poslaniku bila jaka, moramo sve ovo poznavati o čemu smo govorili. Zato je neophodno da što više čitam njegovu biografiju, njegovih ashaba, njegov život, svakodnevno, jer to zaboravljamo. Vi se sjećate, jer mnogi se sjećaju kada je išla
95. čini mi se, te godine kada je izašao ovaj zapečećen dženevski natrag, prva knjiga koja opširno govori o poslanikovom životu, vjerodostojno, ljudi su je, džaba se je dijela, pa, pa svako ovaj, uzimao, svako je imao, ljudi su je pili, što kaže, pili, iščitavali više puta. Međutim, nakon 3-4 godine čovjek to poboravi, treba to obnavljati, treba više puta čitati, ne jedno, treba obnavljati, jer čovjek je sklon zabranom, zaboraviti to. Znači, isto tako, trebamo izučavati njegovu uputu i zanimati se njegovim sunnetom. To jeste kakva je bila njegova vjerska praksa, njegov sunnet, ono o čemu često govorimo. Trebamo izučavati njegov sunnet, detalje, kako riječi, tako i djela. Onaj koji izučava sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sprovodi ga u praksi, on je ubijeđen da ide putem, istim putem kojim je hodio i on, poslanik alejhi ve sellem. On je ubijeđen i osjeća tu slavu. I on je svojim srcem i mislima živi sa prvom generacijom muslimana, sa sahabima koji su živjeli sa Allahovim poslanikom alejhi ve sellem. Znači mi smo daleko od tog vremena. Prije 1400 nešto godina, poslanik je umro, alejhi salatu wasalam, ashabi su, jel, kao generacija izumri. Međutim, mi slijeđenjem njihovog puta, prakse, mi živimo sa njima, srcem i mislima. I to je taj osjećaj koji se ne može opisati osim, jel, ako se doživi. Također trebamo spoznati Allahove blagodat prema nama, zbog toga što nam je poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa Kur'anom, koji je svijet ispunio svjetlom i pravdom, nakon što je bio obavijen tminom i nepravdom. Kaže uzvišeni Allah, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, yahdi bi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri bi'idhni rabbihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kaže od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna, kojom Allah upućuje na pravi, na puteve spasa one koji nastoje da steknu Allahovo zadovoljstvo, izvodi ih po volji svojoj istmina na svjetlo i pravom putu ih upućuje. Moram biti svjesni te velike Allahove godine. Jer biti u zabludi, to je propast. Čovjek kad je u zabludi, on je propast. Također trebamo donositi salavat i salam na Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vama je to poznato, jel, i to je ono što najviše veže čovjekovo srce za Allaha poslanika svakodnevno. To je ono što nam je lahko jezikom, pa nas posjeti na Allaha poslanika i jača tu vezu, znači tu ljubav prema njemu. Jer ga se tako najčešće sjeća. Jer mi rijetko čitamo njegovu siru da bi ga se sjetili. Ali kada ga spominjemo sallallahu alejhi ve sellem na svakom koraku i u raznim momentima u životu, znači svakodnevnom životu, tako ga se sjećamo i tako obnavljamo ovaj, našu ljubav prema njemu. Mnogi hadisi, kao što znate, postiču na donošenje salavata na Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a jedan od njih prenosi Muslim od Abu Hurajre radijallahu anhu, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men salla alayya wahidatan sallallahu alejhi biha ashra", kaže ko nama donese jedan salavat, ko kaže jedan put donese salavat, kaže Allah će na njega donijeti 10 salavata. Šta su salavati od Allaha? Salavati od Allaha su oprosti. To jest 10 puta ću Allah oprostiti. Zbog jednog salavata koji je donio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A u drugom hadisu kaže poslanik alejhi salatu vesselam, u čijem društvu se spomenem, pa ne donese na mene salavat, on je škrtat. Znači onaj čim se društvo spomeni, pa on ne donese na mene salavat, on je škrtat. Ova ljubav koju govorimo večeras, prema poslaniku alejhi salatu vesselam, je li ta ljubav, je li ona dobrovoljna ili je obavezna? Ova ljubav koju govorimo, ona može biti i obavezna i dobrovoljna. Odnosno možemo je podijeliti na dva dijela. U osnovi ona je obavezna. Pa to potvrđuje ajet kojem uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže. Euzu billahi minash shaitanir racim. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Poznati ajet ili koji mu uzvišeni Allah dželešanu kaže, reci: ako su vam očevi vaši i sinovi vaši, braća vaša i žene vaše i porodice vaše, imanja vaša koja ste stekli, trgovačka roba za koju strahujete da neće prođe imati, i kuće vaše u kojima se prijatno osjećate, sve nabrali ono što čovjek voli na dunjalu. Sve nabrali, ovo što je čovjeku najdraže na dunjalu. Ako vam sve to bude draže od Allaha i njegova poslanika i borbe na Allahovom putu, pa pričekajte dok Allah svoju odluku ne donese, Allah griješnik neće uputiti na pravi put. Normalno da čovjek voli, kazali smo, i svoju braću, i žene, i djecu, i kuću, i imetak da voli, ali ta ljubav ne smije preokupirati njegov srce. Zato se vodi stalna borba u čovjeku. To je ključna borba u čovjeku. Da njegovim srcem ne zavlada nešto drugo mimo ljubavi prema Allahu i njegovom poslaniku, odnosno prema istini. To je ključna borba. I čovjek je non-stop vodi, ne smije popustiti u tome. Ne smije kada ja sam pobjedio šeitana, sad mi je draži Allah nego imetak i onda se opusti, i ovaj, a šeitan ga polako zavodi, polako ga napada sa svih strana i onda čovjek se prenije on u situaciji kad više ne voli da se izbavi, teško mu se izbavi. Zato ta borba je svakodnevna, neprestana. I ona se pojavljuje u čovjekom srcu. Čovjek je takav. Njegovo srce okreće. Ako nismo budni, ako svakodnevno ne pazimo, onda ta ljubav prema svim ovim stvarima koji mogu biti pogubne za nas, može da nas, jeli, da nas savlada, da nas ukopa i da nam, ne daj Bože, vjera, odnosno Allah i njegov poslanik, ali sada to se nam budu na drugom, na trećem ili nekom drugom mjestu. To je opasno. Zato je danas ovako stanje muslimana.
nije im ljubav prema Allahovom poslaniku, nije im hatr Allahovom poslaniku na prvom mjestu. Zbog toga je takav odnos prema vjeri. Zbog toga nam se sve dešava ovo, jer to su posljedice, ovaj, posljedice tog nemara prema vjeri. Neko će kazati, nije istina da je to glavni, da je to razlog zaostalosti muslimana i ovakvog stanja. Istina je to, ne može niko negirati. Jer iz tog razloga proizlaze svi drugi. To je osnovni i glavni razlog. Ako zapostavimo vjeru, onda smo zapostavili mnogo što što je u svom životu. Zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, hadis koji bliže prenosi Buharire, kaže فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يَكُونَ حَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَالِدِهِ وَغَلِهِ. Tako mi onoga čuje ruce moj život, neće biti pravi vjernici dok vam ja ne budem draži od vaših roditelja, od vaših djeci. U kojem smislu? U smislu da dajemo prednost poslanikovom putu i propisima i vjeri koji mi je došlo, da dajemo prednost nad čak i našim roditeljima i našom djecu. Ako nas naši roditelji odvraćaju od pravog puta, a to ima takvih slučajeva dosta, ili naša djeca, ne smijemo im dati prednost, pa udovoljiti njima, a zapostaviti vjeru i narušiti vjeru. Pa čak ako se radi o roditeljima i djeci. U osnovi znači ne postoji vjernik koji u svome srcu nema nimalo ljubav prema Allahovom poslaniku. Ne postoji vjernik, svi rekao sam volimo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, a tu ljubav moramo održavati i jačati. Postoje dvije vrste ljubav prema poslaniku alejhi salatu vesselam, a prva je ljubav koja je farz, obaveza. Obaveza. I ona povlači prihvatanje svega onoga što mi je došlo poslanik alejhi salatu vesselam od Allahove vjere, potpuna poslušnost i pokornost njemu, njegovo slijeđenje, izvršavanje njegovih naredbi, ostavljanje zabrana, i bez ovoga nema vjere, nema imana. To je obavezna ljubav. Ta obavezna ljubav povlači ove stvari. E to je ovo što se spominje u prethodnom hadisu. Ako nam ovo ne bude draže od naših roditelja, od naše djece, onda nismo pravi vjernici. Upitan je uopće naš iman, naša vjera. Druga ljubav je ljubav koja je pohvalna, koja je vrlina. Ako se nađe pri čovjeku, onda je to vrlina. I povlači slijeđenje poslanika u njegovom ahlaku, moralu, jelu, piću, na filama, odnosu prema ženama, komšijama, iščitavanje njegove biografije sire, o ponašanju poslanika u njegovoj skromnosti prema ovome svijetu i želji za onim svijetu. Znači ova ljubav je pohvalna, to nije obavezna ljubav. Mi ne moramo biti skromni kao što je bio skroman poslanik alejhi salatu vesselam. Ne moramo postići onaj nivo morala koji imao poslanik alejhi salatu vesselam, ali on nam je uzor na koji se ugledamo i kojim težimo. Ne možemo ni dostići taj nivo. Postoje pokazatelji i potvrda te ljubavi. Mi govorimo o toj ljubavi, svako će kazati ja volim poslanika alejhi salatu vesselam. Međutim, postoje pokazatelji i potvrda te ljubavi. Iako znači ljubav je djelo srca. Mi kada volimo, ne volimo rukama čovjeka, volimo ga svojim srcem, svojom dušom, to je djelo srca. Ipak neophodno je da se pokažu njeni tragovi u riječima i djelima. Znači u našim djelima i riječima neophodno je da se pokažu tragovi te ljubavi. Mnogi tvrde da vole Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, međutim njihova djela i njihov odnos prema njegovom putu i praksi govori da je njihova ljubav slaba ili je nema nikada. Znači nije dovoljno samo da tvrdimo i kažemo mi volimo Allahu poslanika. Treba to pokazati, treba to dokazati. Prije svega, najvažniji pokazatelj i potvrde ljubavi prema Allahovom poslaniku na prvom redu, slušanje i pokoravanje, odnosno pokornost i slijeđenje poslanika. I to je najupečetljiviji dokaz ljubavi prema njemu. Onaj ko ne slijedi poslanika kaže da ga voli, on laže. On laže. Ako je uzvišeni Allah učinio slijeđenje poslanika kao dokaz ljubavi prema Allahu, onda je to isto vrijeme i dokaz ljubavi prema samom poslaniku, a ne sram. Pa kaže uzvišeni Allah, reci ako Allah volite mene slijedite, Allah će vas voljeti i grijeha vam oprosti. Kaže Hasan al-Basri, neki ljudi su tvrdili da vole Allaha, pa ih je Allah iskušao ovim ajetom. Neki ljudi su tvrdili da vole Allaha, pa ih je Allah iskušao ovim ajetom, reci ako Allaha volite, mene slijedi, to je poslanika slijedi. Ako uistinu tvrdite da volite Allaha. Znači najveći dokaz te iskrene ljubav prema Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam i njegovo slijeđenje, a bez toga sve tvrdnje da se poslanik voli su lažne. I nažalost mi danas to pitanje aktualno, danas je slijeđenje poslanika, slijeđenje sunneta i tako dalje. I uistinu, bez obzira na sve okolnosti, sve propuste, oni koji su najdosljedniji u slijeđenju poslanika, alejhi salatu vesselam, oni ga najviše i vole. Oni su mu najbliži i Allah njih najviše voli. Drugo je poštivanje i uvažavanje Allahovog poslanika, sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, a ono se čini jel, jezikom, srcem i djelom. Mora poslanika poštivati, ne smijem ga nikakvim gestom, ni riječju, ni tekstom uvrijediti, umanjiti njegovu vrijednost. Kao što su nažalost ne muslimani, mnogi muslimani na neki način omalovažavali poslanika alejhi salatu vesselam, negativno pisali o njemu, omalovažavali njegov sunnet. Govorili o sunnetu da to nije izvor islama, da je to poslanikovi štihad, njegovo slobodno mišljenje, njegovo proizvoljno mišljenje, da se on ne mora slijediti, nego samo Kur'an mora slijediti. A svima je jasno da se Kur'an ne može bez sunneta ni razumjeti ni slijediti. Kaže, nažalost, mnogi su pisali negativno poslanika alejhi salatu vesselam. Kada je u pitanju uvažavanja, veličanja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je ovo o čemu sada govorimo, postoje dvije krajnosti. Prvo je, znači, nepoštivanje prava Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
u što spada potvaranje poslanika za neiskrenost, nepravdu, neispunjavanje emaneta, odbacivanje hadisa i sunneta, to je malo, o čem sam malo prije govorio, kao izvora šerijeta, odbacivanje pojedinih hadisa za koje tvrde da ne da ih razum ne može prihvatiti i da ne važuje za određena vremena, i to je nepoštivanje poslanika. Ako je hadis vjerodostojan, pa makar ga mi ne mogli razumjeti, to je naša slabost, naš nedostatak. Mi ga moramo prihvatiti i kazati da je to poslanik, ali sada sam rekao, da je to istina, da je hak. Kao što imamo, jel, neke hadise koji govori o Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovim svojstvima. Ako je poslanik, ali sada sam rekao, znači, preko objave da je to, da su to Allahova svojstva, onda jesu, onda moramo prihvatiti kao tako. Ovo također spada isto i ne donošenje salavata na poslanika, sallallahu alaihi sallam, kada spominje njegov ime. Pisci i mislioci koji ni podaštavaju sunet Allahov poslanika, sallallahu alaihi sallam, bez obzira koliko postigne, neće doći stepen nijednog običnog ashaba. Ima mnogi ponavni zrasa mislata, autora među muslimanima, koji sebi dozvoljavaju da pišu, da malo analiziraju oni dublje lične poslanika, alaihi sallallahu alaihi sallam, da mu nalaze mahanje nedostatke, posvjeti se tome, niste posvjetili da izučavaju njegov život, njegov put i pravac. Dosta je takvi, kažem. Prve generacije muslimana su najbolji primjer poštivanja i uvažavanja poslanika, alaihi sallallahu alaihi sallam. Mi trebamo uzeti kao uzeti. Kaže, kada bi se spomenuo ime Allahovog poslanika, alaihi sallallahu alaihi sallam, ili kada bi se spomenuo njegov hadis, na licima im bi se vidjelo poštivanje i veličanje. Poštivali su svaku riječ. Dok bi se spomenuo poslanika, alaihi sallallahu alaihi sallam, oni bi to pomno slušali, bili bi puni poštovanja, pa makar ne bio poslanik na tom mjestu. Kaže, Muhammed ibn al-Munkadir, on je poznati muhaddis, kaže, kada bi bio upitan za neki hadis, poznavao je jel, mnoštvo hadisa, kada bi bio upitan za neki hadis, on bi zaplakao. On bi zaplakao. Iz poštovanja ljubav prema poslaniku, alaihi sallam. Mi kada govorimo o ovim primjerima, ovim našim crnim vremenima, mnogi to ne razumiju, jer naravno ne razumiju. I mi ne razumijemo vrlo često sahabe zašto su nekad plakali, zašto su nekad bili tako oprezni kada je u pitanju poslanikov hak ili odnos na poslaniku. Oni su to mogli da doživi jer su oni bili na visokom stupnju imana. Kaže Abdurrahman ibn Mehdi, kaže kada bi citirao hadis Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, naredio bi prisutnima da šute, da ništa ne govori. I proučio bi ajet, la terfau aswatakum fawqa sawti an-nabiy, i ne dižite glasove iznad glasa Allahov poslanika. To je znači prva krajnost, nepoštivanje poslanika. A druga krajnost je uzdizanje i veličanje poslanika iznad mjesta koje mu je Allah dao. Kao recimo što je vjerovanje da je on poznavao gaj sve što je skriveno. A poslanik alejhi salatu vesselam to negirao i Kur'an to negira. Kaže ja da poznajem gaj, umnožio bi dobro, postao bi bogat. Kaže ne bi me nikakvo zlo zadesilo. Mi znamo da je poslanik alejhi salatu vesselam bio običan čovjek, da su ga znali zadesiti nevolje i bolesti i tako dalje. Jer bio običan čovjek, nije bio neuzbilan ni Bog ni Božji sin. Kaže recimo ili vjerovanje da je on postojao prije stvaranja svijeta, kao što vjeruju neki zabludili sekte muslimanima, da je poslanik bio stvoren prije stvaranja svijeta, prije stvaranja kosmosa. I da je svemir stvoren, to zabluda, ali svašta se nađe među muslimanima, da je svemir stvoren od njegova nura. Cijeli svemir stvoren od njegova nura i mnoga druga, recimo, neistana vjerovanja koja nema nikakve osnove u islamu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji nam je poznat, ne uzdižite me kao što su kršćani uzdigli Isa, sina Marijamina. Ja sam samo Allahov rob, pa recite Allahov rob i poslanik. Jednostavno. On je čovjek, on je Allahov rob i poslanik. Odabran je po tome što je poslanik, a on je čovjek kao i mi. Kršćani su po ovom pitanju zastranili, pa su od Isa napravili ne uzbila Božih sina ili pokusti. To je čista zna. Zato je poslanik alejhi salatu upozorio ovaj moment da to ne radi. Nažalost, mnogi među muslimanima, pa da to nije doživjelo među muslimanima, uzdizali su i uzdižu poslanika iznad mjesta i ređe koja mu pripada i naravno to, kažem, nije se raširilo muslimanskom umetu. Poslanik alejhi salatu vesselam nije poznavao ni gajb, nije poznavao ono što se desi, osim ono što ga Allah obavijesti. Niti je mogao, niti sad može pribaviti korist ili otkloniti štetu. Među muslimanima je najraširenija pojava što umjesto Allaha moli poslanika. To imate recimo u Indiji, u Pakistanu, u nekim dijelovima, znači arapskih zemalja, gdje se obraćaju poslanik, moli poslanika, dođu na hađu. Obraćaju se poslaniku, oni koji su bili mogli to primijetiti. Pa pridio ja Resulullah, ja Resulullah, dođu kod njegovog kabra, ja Resulullah, ja Resulullah. To je čista zabrana, neznanje. Poslanik alejhi salatu vesselam, on je, kaže Kur'an, inneke mejitun, pa innehu mejitun, niti ćeš umrijeti, ti si mrtav, i ti si smrtnik, i oni su smrtni. Poslanik alejhi salatu vesselam ne može sada nam pomoći, niti usrati našu dobu, on nije Bog. Uzvišeni Allah je taj kome se obraća. Od dokaza ljubavi prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam je često sjećanje na njega i želja i žudnja za njegovim viđenjem. Svaki pravi vjernik bi volio da je živio u vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, ili da je makar vidio poslanika jedan put u životu. I to je dobar znak.
Jer ako nismo vidjeli poslanika ili sallallahu alejhi ve sellem u najmanju ruku, ako nismo živjeli sa njim, imamo nadu da ćemo ga, ako umremo sa imanom, da ćemo ga vidjeti na onome svijetu u okviru Allahove milosti i rahmeta, kada budu okupljeni svi poslanici, vjernici, dobri ljudi, šehidi i ostali odabrani Allahovi robovi. Kao što se navodi u onom ajetu i onoj dovi, gospodaru naš učini nas u društvu vjerovjesnika, poslanika i šehida i odabranih ljudi, a to je uistinu lijepo društvo, to je najbolje društvo. I zato sama pomisao da će nas iman i djelo odvesti u džennet do takvog društva kojem su svi poslanici i među njima odabrani poslanik Muhammed a.s. znači daje nam dovoljno snage i motiva da ustrajemo na pravom. Posebno u ovim vremenima kada je mnoštvo ljudi u zalu, kada je malo onih koji su na pravom putu. I to ne treba da čovjeka obmanjuje, jer često mnoštvo nečega obmanjuje čovjeka, pokaže vidi oni svi misle ili govore ovako, pa mu to izazove sumnju, ne daj Bože, u njegovu vjeru i u pravi put. Poslanik alejhi selam nas obavijestio da će se od ovoga umeta, ovo je zanimljiv hadis jedan, da će se od ovoga umeta pojaviti ljudi koji bi dali sve da ga vidi. Pa kaže Ebu Hurere, radijallahu anhu, prenosi, kaže, od sedbenika umeta koji će me najviše voljeti su ljudi. Znači, dobro zapamtite ovaj hadis, kaže poslanik alejhi selam, od sedbenika umeta koji će me najviše voljeti su ljudi koji će doći poslije mene. Jedan od njih bi uložio i svoju porodicu i metak da me vidi. Hadis bliži muslim. Kada je Bilal bio na samrti, njegova žena je povikala teško njemu. Kada je Bilal je poznati muezin bio na samrti, njegova žena je povikala teško njemu. A on je odgovorio, blago njemu, sutra ćemo susreti dragi naše Muhameda i njegove ashabi. Tako su ashabi gledali na smrt, tako su oni gledali, jeli, i tako su uvažavali i voljeli poslanika Muhameda. Znači, gorčina njegove smrti, rastanka s ovim svijetom, to nije jednostavno, jeli, je ublažila ta slast, žudnije za Allahi poslanika. Jer kad žudimo za ahiretom i kad volimo ahiret, onda nam smrt nije ni teška. To jeste, u tome jeste težina i lahkoća smrti. Kad volimo ahiret, kad su naša srca ispunjena, misli ispunjena ahiretom i ljubav prema Allahovom poslaniku i željom da što prije se susretnemo sa imanom, onda nam svaka nevolja postaje lahka. I nije nam žao ni dunjaluka, ni svega na dunjaluku i nije nam žao našeg života. Zato sahabi nisu žalili kada bi umrli, za razliku od nas. Četvrti dokaz ljubavi prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam jeste ljubav prema njegovom sunnetu. Prema njegovom sunnetu, njegovoj praksi i onima koji pozivaju i slijede sunnet. To je također dokaz ljubav prema poslaniku. U njih spadaju, znači među njih spadaju svi oni koji pozivaju i štite sunnet od prvih generacija muslimana pa do sudnjeg dana. Ne možemo zamisliti čovjeka da voli, da kaže da voli poslanika alejhi salatu vesselam, a da mrzi njegov sunnet. Pa se neuzbila i smijava sa sunnetom, pa se smijava sa nekom poslanikom praksom. Iako zna da je to vjerodostojan hadis. I takav luksus sebi ljudi dozvoljavaju, nažalost muslimani. Mi možemo nešto ne prihvatati ili ne prakticirati u svom životu, zbog određenih ovih ili onih razloga. Ali smijava se s nečim što je opće poznato da je to poslanik alejhi salatu vesselam radio, pa makar bilo samo i pohvalno, ne bilo obavezno. To je opasna stvar. Pa može da pečati srce čovjeka, da više nikada ne progleda svojim srcem, da više nikada ne prepozna istinu. A nažalost i to ljudi sebi dozvoljavaju. Neuzbila. Posebno to aktivno i znate ovim vremenima. Ovim vremenima je kada čak ljudi mrzi, postavljaju pitanje da su uopće muslimani oni koji hoće da slijede sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Omalovažavaju i nazivaju raznim imenima itd. To je sve prije svega može biti zbog slabog imana, prvom redu, slabe vjere. Sve dolazi od slabe vjere. Nije to pitanje znanja. Mi ne možemo govoriti danas o neznanju vremenu razvijene tehnologije, knjiga, kaseta, mobitela, interneta itd. Kako da govorimo o neznanju? Možemo govoriti o neznanju nepismenih ljudi, ali kada su u pitanju pismeni ljudi koji znaju čitati, pisati, koristiti sredstva, onda ne možemo govoriti o neznanju. Neki islamski učenjaci spominju neke znači osobine preko kojih ćemo prepoznati ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, pa kaže da žali i da mu je teško što nije živio u vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da izvršava ono što je poslanik naredio i da se kloni onoga što je zabranio, da pomaže njegovo sunete i da ga čuva od laži i potvrde. To su znači također neki znakovi onaj ljubavi, iskreni ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I još ćemo na kraju navesti plod, odnosno plodove ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, hadis koji je vama svima poznat, prenosi ga Enes ibn Malik, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Salatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu habbu ilayhi mimma siwahuma, man yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fi al-kufri kama yakraha an yuqdara fi an-nar." Kaže, tri stvari, koliko se nađu kod vjernika, osjetit će slast imana. Znači imate vjernike koji ne osjećaju baš slast imana, vjeruju, ali ta slast imana je negdje zagubljena. Osjeća slast imana, kaže da mu je Allah i njegov poslanik draži od svega ostalog, da voli čovjeka samo radi Allaha, znači nema radi koristi, radi interesa. I da mrzi povratak u nevjerstvo kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ne može pomisliti da se vrati u nevjerstvo i u grijeh kao što ne može pomisliti da ga neko baci u vatru. Boji se.
nečim da mislimo. Znači ovu slast koju govorimo ne može opisati nikomu. Ona nju može samo dokučiti onaj koji osjeća svom srcu. Ona se ne može opisati. Zato postoji danas nerazumijevanje među muslimanima. Među ovima i onima, moramo tako je kazati da bi se bolje razumijeli. Ne razumiju jedni drugi. Ne razumiju. Oni koji žele da detaljno, u detalje žive kao što žive poslanik alejhi salatu vesselam, mnogi ih ne razumiju. Nažalost kažem ima među muslimanima oni koji ne znaju, pa zbog svog neznanja ne razumiju, pa ih smatruju ovakvim ljudima. Krajnji ishod ove ljubavi je da će čovjek na onome svijetu biti sa onim koga voli. Ovo je znači vrhunac. Govorili smo ljubav prema Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam. Krajnji ishod i rezultat jeste da će čovjek biti na onome svijetu sa onim koga voli. Na onome svijetu. Ko volimo ovoga, umjetnika ili nekakve ličnosti moderne ovog doba, ne uzubila možemo sa njima i završiti na ovom svijetu. A uglavnom se radi o nemoralnim osobama, osobama bez vjere. Zato se prenosi od Enesa ibn Malika, jedan čovjek upitao vjerovjetnika, sallallahu alejhi ve sellem, kada će sudnji dan? Je li ashab se postavlja različite pitanje, ono što je interesovalo čovjeku, kada će taj sudnji dan, jer je na govište. Poslanik ga je upitao, šta si pripremio za njega? Pogledaj mu pitanje, nije odmah dao odgovor. Šta si to pripremio za sudnji dan? Kaže mu čovjek, kaže ashab, nisam za taj dan pripremio ni mnoštvo namaza, ni posta, ni sadaka. Misli se na dobrovoljno, je li, dobrovoljni namaz i post i sadaka. Kaže, ali volim Allaha i njegova poslanika. A poslanik alejhi salatu vesselam na to reče, odgovori, ti ćeš biti sa onim koga voliš. Vidimo i u ovom hadisu da je islam vjera široka, da otvara mogućnost čovjeku, da zaradi, da se spasi. Islam nije skučen, na određen, na pojedinice ili na grupe. Islam je otvoren svima, bujno. I nije teško postići Allahovu milost i ono što je na kraju najbitnije, njegov opis. Kaže Enes ibn Malik, kaže, nismo se ničemu više obradovali kao što su se obradovali poslanikovim riječima, ti ćeš biti sa onim koga voliš. Tako se obradovali ovim riječima, kao ničim drugom. Kaže Enes, ja volim Allahov poslanika, Abu Bekra i Omera. Kaže, nadam se da će zbog te ljubavi biti sa njim. Čovječe, nemoj da te obmanjuju riječ, čovjek je sa onim koga voli. Onaj ko nekoga voli i slijedi ga u stopu. Nećeš stići i pridružiti se dobročinjcima dok ih ne budeš u stopu slijedio. Njihove se upute držao, slijedio njihov sunnet i jutrom i večerom njihovim putem išao. Nastojeći da budeš od njih, slijedi njihov put i pravac makar i neka djela njihova propuštao. Jer najvažnija stvar je da si ustrajan, da se ustraja na tom putu. Zar ne bi židove, kršćane i sedbenike srati kako voli svoje poslanike, činjenica, a nisu sa njima zbog toga što suprotno postupaju njihovim riječima i djelima i ne slijede njihov put, to će im prebivalište biti vatra, a utječemo sa Allahom i Dželešanom.